kao mi šta treba, kad dođe kazna, nema vas nigdje. Tako, borac. Ali ti mu radi plat, kazni, ti ćemo to nazvati. Mi za sljedeći par, Đure Penava sa svojim Brizanove i drugi imenjak Brizan, Farmije Tentić. Do 13 minuta je bila je muzika, jel' je, nije više. Samo sam pogledam. Kad bude onda vjetar kuće. Četiri markice sam odnio, a? Četiri, da. I ova čini pije. Dogodne goste ne smetali. Markica.